nakon više decenija boravka i rada u Švedskoj. Biljana Šarić i njen suprug Gojko Govedarica odlučili su da se vrate iz inostranstva i zbog tople klime, položaja i ljepote grada iz Malmea do sela u Trebinje. Prva stepenica bila je kupovina stana i prije 2 godine u naselju Ložiona od Zorice Kapor bračni par kupuje stan površine 93 kvadratna metra. Dobro znajući koliko smo uređena i stabilna država i koliko su naše institucije korumpirane i slabe, Biljana i njen suprug prvo su provjerili sva dokumenta u nadležnim institucijama, a tek nakon toga angažovali su advokata i kupili stan, plativši sve poreze državi. Ipak, bez provjere Interpola, kod nas ništa nije sigurno. Ovog ljeta, po dolasku u Trebinje, Biljana je od komšija saznala da im je osnovni sud u Trebinju kao nesavjesnom kupcu oduzeo stan. Kad smo kupili od osobe, stan je bio uknjižen u katastar 1/1, nije se vodio nikakav sudski proces i mi smo uzeli taj stan, platili 120.000 maraka. Kasnije smo vršili razna ulaganja, tako da nas stan košta još više. Platili smo poreze i sve što je trebalo da se plati. Da bi otišli, uknjižili 1/1 taj naš stan, sve je bilo normalno, regularno, nije bilo nikakvih problema. 2 godine smo tu dolazili, pripremali stan, opremali, renovirali, uživali u Trebinju, ali nakon 2 godine slučajno u gradu ovog ljeta saznajemo da se na osnovu čaršijskih priča da naš stan nije naš stan i da mi moramo da iselimo. Štamparija Grafo Komerc pokrenula je još 1998. godine parnični postupak jer smatra da Zorica Kapor nije imala pravo da otkupi i proda stan. Zoricin otac nekada je kao direktor Trebinske štamparije dobio kadrovski stan, a u ovom preduzeću smatraju da njegova kćerka nije mogla da ga otkupi i uknjiži kao svoje vlasništvo. Štamparija nema ni po kakvom osnovu pravo na taj stan, jer po zakonu o privatizaciji preduzeća 1998. godine, štamparija je u zajedničkom fondu trebala da ima, da prebaci sve stanove u neutralni fond koji automatski prelazi u vlasništvo Republike Srpske. Niko od nadležnih u štampariji nije želio da govori pred kamerama, ali su nam dali pismenu hronologiju događaja iz kojeg je vidljiva sva zbrka i haos koji vlada u našem komplikovanom pravosudnom sistemu. 18. augusta 1999. godine Osnovni sud po tužbi štamparije donosi presudu o otkazu ugovora o korištenju stana Zorici Kapor, a 2002. godine presuda je poništena rješenje Ministarstva za izbjegla i raseljena lica. 2003. godine Osnovni sud pobija svoju raniju presudu i donosi rješenje na osnovu kojeg Zorica Kapor otkupljuje stan. Sljedeće godine Okružni sud u Trebinju uvažava žalbu štamparije, poništava ranije presude Osnovnog suda i predmet vraća na ponovni postupak. 2005. godine i Osnovni i Okružni sud donose presudu kojom se odbija žalba štamparije, a 2006. godine ovo preduzeće podnosi žalbu Vrhovnom sudu Republike Srpske. 2. augusta 2007. godine Zorica Kapor stan koji je otkupila na osnovu presuda Osnovnog i Okružnog suda prodaje stan Biljani Šarić, a poslije samo 20 dana Vrhovni sud je po hitnom postupku ukinuo pravosnažne presude 2 trebinska suda. Nakon toga Osnovni sud pokreće novi postupak. U ovom maratonskom sporu i zbog propuštanja prošle godine donosi novu presudu u korist štamparije, koja je potpuno suprotna ranijim presudama ovog suda. Gojko Govedarica tvrdi da iako je njihova imovina bila predmet spora, oni nisu bili obaviješteni, a presuda je donesena na osnovu falsifikovanog potpisa na dostavnici. Nemajući pojma da mi imamo neki problem, idemo na sud da vidimo da li se vodi protiv nas neki sudski postupak ili nešto u tom smislu. Da bi tamo saznali da smo mi primili neke presude, tužbe, čuda, da smo potpisali, da mi znamo i da malte ne, za nekoliko dana trebamo da iselimo. Samo se očekuje neka sudska pravosnažnost presude i mi trebamo da iseljavamo. I da bi otkrili isto tako da ti potpisi uopšte ne odgovaraju niti mom potpisu, niti osobe koja je nama prodala stan, niti smo se nalazili jer živimo i radimo u Švedskoj. Tako da mi uopšte nismo ni nalazili se u to vrijeme kad su te koverte koje još uvijek postoje u sudu sa potpisima
nelogičnost. Ako koverta postoji, znači ja je nisam mogla primiti. A na sudu još uvijek postoji i koverta i moj potpis kao da sam primila i kao da sam upoznata sa svim tim problemima oko stana. Predsjednik Osnovnog suda u Trebinju, Milan Bosić, u pismenom dopisu potvrdio nam je da je njegov sud donio presudu zbog propuštanja. U dopisu se navodi da je vraćena dostavnica na ime Zorice Kapor, potpisana 28. januara 2008. godine, kao i dostavnica na ime Biljane Šarić na adresu Mostaru, koja je potpisana 17. januara 2008. godine. U avgustu ove godine Biljana Šarić je podnijela sudu prijedlog da se predmet vrati na pređašnje stanje, a o tome će odlučiti sudija koji je zadužen u ovom predmetu. Predsjednik suda nije odgovorio na naše pitanje da li je neko falsifikovao Šarićkin potpis na dostavnici i zbog čega je presuda donesena u rekordno kratkom roku. Gojko Govedarica smatra da je privatizacijom štamparije došlo i do obrta u sudskom sporu. Posle privatizacije štamparije pojavljuje se Grafokomerc štamparija, čiji je glavni vlasnik Bobar iz Bijeljine. I vjerovatno pod pritiscima ili nekim čudnim stvarima donose se sudske odluke koje su veoma čudne. I na kraju dobivamo ovakvu odluku suda da čovjek koji je potpuno u pravu kupio neku stvar, stan 1/1, uknjižio 1/1, 2 godine živio u njemu i ulagao, da treba da se iseli iz stana. Potpuno neshvatljivo. Ona je u stvari imala sve regularne papire kad mi kupujemo stan kod nje. Platila poreze, sudski postupak se nije vodio, sve je to provjereno, a to država nije mogla, trebala dozvoliti ako to nije tako. Da sve to ona ima i da sve to ja imam. I na kraju balade nekom pada na pamet, možda je neko zainteresovan za taj stan, da se sad pojavljuje neka osoba više važnija za ovaj grad možda nego ja ili moj suprug i tako da bi sad mi izletili na ulicu. A da dužina trajanja sudskog spora zavisi od ljudi koji u njemu učestvuju, govori nam je primjer radnika preduzeća Autorad iz Trebinja. Oni su još 1997. godine tužili svoje preduzeće, ali ni nakon 12 godina spor koji se vodi kod istog sudije nije okončan zbog stalnih odlaganja ročišta. Kad su njihove odluke u pitanju i presude, to na sudu ide ekspres. Znači, može to za isti dan. A, na primjer, spor koji se vodi između internih dioničara i Autorada traje od 97. godine do danas i još nije završen taj spor. Od 97. godine. Od kog je to sudije i zašto nije još okončan nakon 12 godina? Zbog čega takve komplikacije? Zbog čega se odlažu ročišta? Pa to bi trebalo pitati sudiju, dotičnu gospođu koja vodi taj predmet. Uvijek ima neki razlog. Zadnji put kad sam ja kao ovlašteno lice išao na taj jednu raspravu, rečeno je da će, oni su našli u nekom službenom glasniku, da ulogu Direkcije za privatizaciju preuzima Investiciono razvojna banka, pa će oni sačekati da ta banka preuzme te papire, pa će vidjeti sa njom ko će raditi i onda dok ode taj papir do Investiciono razvojne banke, onda oni vrate odgovor kao mi nismo još preuzeli, pa tamo vamo, tako da to uvijek ima neki razlog zašto se nešto odgađa. Predsjednik suda Milan Bosić u dopisu nam je rekao da je u ovom predmetu do sada postupalo više sudija i da je doneseno više odluka koje su ukinute i vraćene na ponovni postupak. Kao dokaz da sudije vrijedno i neprekidno rade, gospodin Bosić navodi da je novo ročište zakazano za 20. oktobar ove godine. Zaključak je prost. Sudije su na ovom predmetu radile 12 godina. Samo na ime plata od države su dobile nekoliko stotina hiljada maraka, a ništa nisu uradile. Uobičajeno uspješnom privatizacijom, nekada moćna firma Autorad, vrijedna nekoliko miliona maraka, potpuno je uništena i više u stvarnosti ne postoji, tako da će okončanje ovog predmeta biti apsurdno. Zbog problema sa stanom, Biljana i Gojko doveli su pitanje planove da prodaju dvije svoje firme u Švedskoj i vrate se u Republiku Srpsku. A mi smo imali plan da se vratimo ovdje, 14 godina živim gore u Švedskoj, bavim se i gore malom privredom i tako dalje i uštedili smo neki novac. I kao prvi dio tog plana je bio da se smjestimo negdje.
Trebinje nam je, to je od ženine majke, mame, rodni grad i tu smo odlučili da se vratimo tu. Vidjeli smo neke mogućnosti za ulaganja i sada posle ovoga kupovine stana i ovoga fijaska, ne znam kako da objasnim, da kažem o čemu se radi, ne možemo da shvatimo da li dalje da ulažemo i kako da ulažemo u neku državu koja poništava ugovore za 15 dana. Tri suda u Republici Srpskoj u istom predmetu i sa istim dokaznim materijalom donijela su tri različite presude, a možda će tek sud u Strasburu dati konačnu riječ u ovom zamršenom sporu. Reforma pravosudnog sistema kod nas izgleda da nije dala očekivane rezultate, a možda će tek novo rapidno povećanje plata našim sudijama i tužiocima uvesti više reda u ovoj oblasti. U našoj zamršenoj državi izgleda da je sve moguće. Zato se nemojte iznenaditi ako u nekoj od narednih emisija budemo snimali prilog o muškarcu koji je dobio potvrdu da ode na trudničko bolovanje. Ispred Trebinjske palate pravde za magazin Crno na bijelo, Nebojša Vukanović.